U gradu Novom Pazaru jeste pogrešena epidemija morbila. Obolelo je troje dece. Mislim, dijagnostikovano je dete koje je starosti od jedne godine, znači rođeno 2023. Drugo, dvoje dece su rođeni 21. i 20. godine. Mislim, 2020. godine. Stanje dece je stabilno. Imali su, na svu sreću, jel te klasičnu kliničku sliku. Ono što je jako bitno da navedem jeste to da su zabrinutost u gradu i treba da bude. Ono što trebam na neki način da olakšam roditeljima jeste da deca koja su obolela nisu u vrtićima, nisu smešteni u vrtićima kod nas i da su imali klasičnu kliničku sliku, što je dobro, bez komplikacije. Znači, prodromalni i osipni stadijum, kao i stadijum rekonvalescencije su prošli, što bi mi lekari rekli, po školskom tipu knjiški. Procenat vakcinisane dece u Novom Pazaru i dalje je veoma nizak i jedan od prioriteta jeste da se on podigne, a to je moguće jedino ako roditelji prestanu da sumnjaju u ispravnost vakcine i veruju svojim pedijatrima. Ono što je bitno jeste da smo mi upoznati sa stanjem imunizacije u Novom Pazaru i da nije na zavidnom nivou. Jedini način da se prekine epidemija jeste taj da deca budu imunizovana. Naravno da ta pravovremenost imunizacija prema kalendaru vakcinacije je mnogo bitna, ali i ta deca koja nisu imunizovana i propustila su pravovremenost imunizacije da budu imunizovane. Inače, imunizacionim punktovima je naloženo da se izvrši revizija kartoteke i da se krene sa imunizacijom dece. Pedijatri igraju jako veliku ulogu iz prostog razloga roditelji za mene i ne znaju dok ne vide ovako javno da kažem to što ima i šta se dešava u gradu dok su pedijatri poznati od novorođenčeta, znači neonatolozi i pedijatri igraju jako bitnu ulogu znači sprečavanju bilo kakvog širenja infekcija ili slično i jako bitnu ulogu u imunizaciji. Moje kolege pedijatri treba da oni to i rade, ja se iskreno nadam da promovišu i da kontrolišu statuse vakcinalne svojih pacijenata i da savjetuju imunizaciju. Podsjetimo, 2017. i 2018. godine tokom epidemije morbila u Novom Pazaru dvoje dece je umrlo.